Serija loših rezultata je i za fudbalera Radnika i sa utakmicom protiv Sarajeva ovaj period je arhiviran. A od sutrašnjeg meča protiv Krupe kreće novi period i dvije veoma važne utakmice u borbi za četvrto mjesto. Radnik najprije u nedelju od 17 časova dočekuje Krupu u Bijeljini, a u narednom kolu gostuje Slobodi. Dvije utakmice sa direktnim konkurentima za mogući plasman na međunarodnu scenu. Toga su svjesni igrači, sa velikom dozom optimizma ulaze u duel protiv Krajišnika. Rezultati nam nisu išli u prilog, manje više. Rezultatski da, kriza, ali igrački ne. Mislim da smo stvarno igrali dobro par utakmica, pogotovo protiv favorita, da smo pokazali da možemo, da znamo. Nije nam se poklopilo, nismo postigli te golove, nismo poneli bodove na naše konto, ali raduje povratak svih igrača, uglavnom koji su bili povređeni, atmosfera na treningu dobra, dobro se radi, jako se radi, stvarno svi očekujemo iz ovih narednih utakmica, iz direktnih protivnika naših za to četvrto mjesto, da pokažemo da smo bolji, da zaslužujemo sam vrh BiH fudbala. Trener Nebojša Milošević ističe da bi naredne dvije utakmice trebale da odrede konačan plasman Bijeljinaca u ovoj, po mnogima, najuspješnijoj sezoni u istoriji kluba. Sigurno će biti i teško i neizvesno, ali s druge strane mislim da ne treba skrivati da je nama imperativ pobjeda i ukoliko ne bi zabeležili pozitivan rezultat na toj utakmici, nekako bi devalvirali neki dosadašnji trud i radi sve ono što smo uradili tokom cijele ove sezone. Meč na gradskom stadionu igra se sutra o 17 časova, a iz bijeljinskog premijer ligaša pozivaju sve ljubitelje fudbala da u što većem broju dođu na susret i pomognu Radniku da ostvari prvu pobjedu u ligi za prvaka, čime bi znatno približio se rezultatu od prošle godine i ponovo izašao na međunarodnu scenu.